Iako je urađeno dosta posla, prvenstveno na sanaciji korita potoka Liješanj i uređenja obale rijeke Bosne u naselju Bare, nužno je urediti i pojas uz magistralni put kako bi grad bio zaštićen od izlijevanja Bosne. Osim toga, članovi štaba razmatrali su i dodjelu priznanja svima onima koji su dali svoj doprinos tokom poplave. Mi smo sad na štabu dogovorili da plaketu grada Doboja dodijelimo Jahić Rifatu iz Real Špeda, iz Dobo Istoka, zbog toga što je on iz federacije i što čovjek nije imao obaveza da znači učestvuje ni po zakonu, jer je dužan po zakonu federacije da bude mobilisan na području Doboj Istoka. Druga stvar što je njemu, spašavajući ovdje u Doboj, njemu je sve poplavljena firma, uništena i tako dalje, tako da stvarno to je stvarno podvig čovjeka koji je čitav noć bio na tom području. Razgovarano je na temu privremene odbrane do konačnog rješenja odbrane grada Doboja od poplava i sa UNDP-om i sa javnim preduzećima Putevi Srpske, zato Republike Srpske, zato što oni gazduju magistralnim putem, i sa javnom ustanovom Vode Srpske, zato što oni gazduju sa vodama. Mi smo razgovarali i sa UNDP-om, koji je uložio dosta sredstava u grad Doboj i koji je također zainteresovan da ta sva sredstva sada zaštiti. Osim godišnjice poplave i dana grada Doboja, u naredna dva mjeseca obilježit će se i 600 godina od prvog pominjanja grada Doboja upisanim dokumentima.